Amerikanci su glasali o budućem smeru zemlje. Iako obrada izbornih rezultata još traje, ocena brojnih analitičara je da su većinski glasali za povratak normalnosti i odbacili politički ekstremizam. Republikanci se spremaju da preuzmu predstavnički dom sa manje ubedljivom većinom nego što su očekivali, dok se demokrate nadaju da će sačuvati tesnu većinu u Senatu i ukazuju da su zadržali poverenje glasača uprkos anketama i istorijskim trendovima. Izgubili smo manje mesta u predstavničkom domu nego bilo koji demokratski predsjednik na prvim izborima na polovini mandata u poslednjih 40 godina. Prema izlaznim anketama, dva pitanja su bila ključna za birače: visoka inflacija i pravo na abortus, posle odluke Vrhovnog suda da ukine presudu Roe protiv Wade-a, kojom je abortus legalizovan na nacionalnom nivou. Odluka Vrhovnog suda je bila katalizator za mnoge birače širom zemlje. U nekim ključnim okruzima, uključujući i neke konzervativne oblasti, ona je bila tas na vagi. Jedno od izbornih pitanja je bilo glasanje ne za kandidate, nego da li će Skupština usvojiti nove restrikcije za abortus. I ti predlozi su poraženi širom zemlje u državama u kojima su izneti na glasanje. Nedavna odluka Vrhovnog suda da se uskrati ili onemogući pravo na abortus koje je postojalo do sada, mobilisalo je ogromnu populaciju, pogotovo mladih, da se aktivno uključe u izborni proces. I vi vidite, kada se pogledaju statistički podaci kako je ko glasao, ključna podrška demokratama u ovom izbornom ciklusu došla je od generacije između 18 i 32 godine. To je možda i signal za demokratsku stranku na kom putu moraju istrajati kako bi zadržali tu novu bazu koja se formira. Deo republikanskog establishmenta i medija za slabiji rezultat od očekivanog krivi bivšeg predsjednika Donalda Trumpa. Kandidati koje je podržavao su postigli mešovite rezultate, a poraženi su u nekoliko važnih trka za Senat i guvernerske pozicije. Mislim da je ukratko rečeno Donald Trump izgubio ove izbore, a Ron DeSantis, republikanski guverner Floride koji je reizabran, je zapravo osvojio izbore za republikance i pozicionirao se za budućnost. Unutar republikanske partije vodi se građanski rat, sukob između konzervativnih republikanaca establishmenta i trumpističkog krila stranke. Mislim da ćete narednih godina i u predstavničkom domu i širom zemlje videti mnogo unutrašnjih sukoba između republikanaca. Na to će im otići najviše vremena. Pokušaće da blokiraju Bidenovu agendu, ali će se pretežno svađati međusobno. Siniša Vuković, međutim, drugačije tumači izborne rezultate. Kroz ove izbore Trump se unutar svoje partije projektovao kao ključni igrač. Možda je on zvučao razočarano kada su u pitanju kongresni izbori, ali kao što ste rekli, na lokalnom nivou, na tom planu unutar republikanske partije, on je osvojio zapažen rezultat, ostvario je zapažen rezultat. I to je ono što brine umjerene snage i one nikad trumpiste unutar republikanske partije, jer vide da stranka ima za sad dva moguća scenarija. Jedan scenarij je potpuno cijepanje partije po tom osnovu za Trumpa i protiv Trumpa. Drugo je da Trump preuzme, makar u nekoj doglednoj budućnosti, preuzme kormilo partije. Glasanje na kongresnim izborima je proteklo u najvećoj meri mirno i regularno. Osim izolovanih izveštaja o kašnjenju brojanja glasova, u nekim slučajevima zbog kvara na mašinama za elektronsko brojanje. Ipak više od 170 republikanskih kandidata koji izražavaju sumnju u legitimnost prethodnih izbora 2020. ušlo je u institucije vlasti. To je zabrinjavajući trend. Naravno, negatori izbora su izgleda negatori kada drugi pobede, a kada oni pobede misle da je sve u redu, tako da onda nisu posebno spremni da istražuju sopstveni uspeh. Ali drugi faktor je da ipak nije bilo nekog masovnijeg uspeha ljudi koji dovode u pitanje legitimnost izbora, a oni koji su pobedili će se suočiti sa balansom vlasti sa drugima koji se ne slažu sa tim. Siniša Vuković upozorava da se ulaskom negatora izbora u državne skupštine i kongres dovodi u pitanje sama suština sistema na kome je zasnovana američka demokratija. Dolazimo u situaciju da će ljudi biti spremni da ne prihvataju ishode demokratskih procesa u onom trenutku kada im to ne odgovara. Ako ne postoji konsenzus da pravila važe za sve i da kada se gubi moraju se prihvatiti rezultati, kada se pobjeđuje moraju se prihvatiti rezultati, bez obzira na kojoj strani ste vi u tom ishodu, ako toga nema, onda polako se kliza u jedan opasni scenarij u kojem narativ žrtve i narativ ugroženog počeće da dominira političkim diskursom. Kada je reč o spoljnoj politici, ni Vuković ni Hamilton ne očekuju veće promjene u odnosu na Zapadni Balkan.
I don't see much change on the US approach to the Western Balkans. Mislim da Bajdenova administracija vodi politiku u tesnoj saradnji sa Evropskom unijom i NATO saveznicima. Postoji značajna republikanska podrška tome što Bajdenova administracija radi. Uprkos trumpističkom krilu Republikanske partije u Kongresu i Senatu, bilo je mnogo više mainstream podrške osnovnom pristupu integracije Zapadnog Balkana u transatlantske tokove, ako te zemlje mogu da sprovedu potrebne reforme. U srpskoj javnosti pred ove izbore mogao se čuti stav nekih političara i bivših zvaničnika da bi pobeda republikanaca bila bolja za Srbiju, jer bi se, kako je rečeno, smanjio pritisak u odnosu na Kosovo. Dakle, postavlja se pitanje koji to republikanci odgovaraju kojim elitama na Balkanu. Onima kojima odgovara Trump, to su one elite koje svoje politike baziraju na etnonacionalizmu i na istorijskom revizionizmu, jer to je ono što Trump zaista i podržava i potpaljuje. Dok ovi koji očekuju umjerenih republikanaca podršku, to su oni koji očekuju da Amerika bude na neki način prisutnija i aktivnija na međunarodnom planu. In terms of Serbia in particular, I think Što se tiče posebno Srbije, mislim da neće biti promjena. Poruka će biti ista. Prestanite da podržavate rusku agresiju, prekinite zavisnost od ruskih energenata, počnite reforme da biste mogli da se pridružite evropskom mainstreamu. Tretirajte suverene susede, uključujući Kosovo, s poštovanjem i budite deo rešenja za Zapadni Balkan, a ne problema. Vuković smatra da pažnja administracije neće biti posebno usmerena ka regionu Balkana, ali da se u naredne dve godine može očekivati usvajanje eventualnih zakona u Kongresu, kao što je dvostranački predlog o podršci Zapadnom Balkanu, koji ove jeseni iznela senatorka Jean Shaheen.